Oktobarsku nagradu grad Novi Sad dodeljuje kao društveno priznanje za izuzetne rezultate u radu, dela i najviša dostignuća i ostvarenja postignuta u toku jedne ili više godina u oblasti privrede, društvenih i drugih delatnosti, a povodom obeležavanja 23. oktobra, dana oslobođenja Novog Sada. Oktobarska nagrada može biti dodeljena građaninu ili grupi građana za zajedničko delo ili ostvarenja koji rade ili su radili na teritoriji grada, kao i preduzećima, ustanovama i drugim organizacijama čije je sedište na teritoriji Novog Sada. Dodeljuje se za izuzetno ostvarenje u oblastima nauke, kulture i umetnosti, odnosno svih vidova stvaralaštva, publicistike i novinarstva u svim oblicima informisanja, planiranja i uređenja prostora i naselja, arhitekture i graditeljstva, pronalazaštva, razvoja novih tehnologija i usvojenih novih tehnoloških sistema, zatim unapređenja i zaštite životne sredine, prosvete i razvoja školarstva, sporta i postignutih sportskih rezultata, zdravstva i zdravstvene zaštite i socijalnog i humanitarnog rada. Obrazložene inicijative za dodelu oktobarske nagrade mogu se podneti Komisiji za obeležavanje praznika, dodelu priznanja i međugradsku saradnju zemlji i inostranstvo do 15. septembra na adresu Skupštine grada Novog Sada u ulici Žarka Zrenjanina broj 2.